Ima li Banja Vrućica podršku lokalne zajednice? Iz ovog zdravstveno-turističkog centra upozoravaju na opstrukcije opštine Teslić koja im ne izdaje dokumentaciju za uređenje i proširenje jednog od objekata. S druge strane, u opštinskoj upravi uvjeravaju da čine sve da privuku investitore i obezbijede nova radna mjesta. Izuzetak tvrde nije ni Banja. Umjesto da grade i objekat privode kraju, u Banji Vrućici su još na početku. Godinu dana čekaju na neophodnu dokumentaciju iz opštinske uprave kako bi uložili 2 miliona maraka u uređenje i proširenje svadbenog salona i restorana Kiseljak i time obezbijedili 15 novih radnih mjesta. U proceduru su krenuli u februaru prošle godine, ali dalje od prvog koraka nisu otišli. Nemojte mi reći da je to klima koja pogoduje investitorima. Svaki put čekamo po mjesec, dva ili tri na sasvim jednostavne reakcije odjeljenja za prostorno uređenje, a ovamo su im puna usta investitora, investicija. Svi su se rastrčali kao po bijelom svijetu da pronađu investitore, a ovdje ga imaju u svom dvorištu i nikakav im dodatni trud ne treba, samo da rade svoj posao. U opštini odbacuju ovakve tvrdnje. Prema svima se kažu jednako ophode, a Banja nije izuzetak. Još jedan puta podvlačim da zdravstveno-turistički centar Banja Vrućica nije stekla pravne uslove, znači još nije usvojen regulacioni plan da bi se mogla podnijeti uopšte zahtjev za izdavanje građevinske dozvole. Čim se budu stvorile pretpostavke, ova opštinska uprava će zaista izaći u susret zdravstvenom turističkom centru. Ako investicija 2 miliona maraka prirodno ne mogu odmah da uzmu prioritet i da taj formalni razlog, jednu rečenicu da dodamo da nam odgovore za 7 dana, a ne za mjesec dana. Vidite i ovu urgenciju, na ovu urgenciju nam niko nikad nije odgovorio. Nek pokažu odgovor na ovu urgenciju. Niko nam se nije javio 2 godine. Od 4 potrebna koraka, kažu u Banji Vrućici, prešli su tek jedan. Ukoliko svaki bude trajao kao prvi, boje se da bi se realizacijom ove investicije mogli početi tek za 4 godine.